I zabilješio imam Ibn Mardovoj od Enesa Ibn Malika da je jedan pustinjak upitao poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kaže, gdje je naš gospodar? Pa mu je rekao, na nebu, na svome prijestolju se izvisio. Potom mu je proučio Ar-Rahmanu ala l'arši steva, i gospodar milostivi koji se iznad arša izvisio. Pa je potom objavio ovaj ajet. Da ljudi ne bi pomislili, gospodar je daleko, ne čuje, jadan billahi ta'ala, ne vidi, ili se može nešto sakriti, može se nešto tu ipak, može tu nešto promaći. Pa je rekao, ja sam blizu, kome zamoli, ja mu se odazivam. Ovo koje je spomenuo, ovo imam Sujuti u svome dijelu Durul Mensur, bez lanca prenosilaca, da je sačuvana njegova knjiga Turđumanul Kur'an, veliki original Kur'an, ovaj je skratio, Turđumanul Kur'an skratio na više od, ima više od 4000 stranica u sebi. I to je skraćeni dio. A original Turđumanul Kur'an računa se da je izgubljen. Računa se da je izgubljen taj s lancima prenosilaca. Da ga je naći, vrijedio bi više nego zemaljska kugla cijela i sve što ima na njoj. Od dunjalučkih ovih vrijednosti. Samo da je taj tefsir naći. Jer ima u njemu rivajeta s lancima prenosilaca iz knjiga koje su izgubljene, nikad niko o njima ništa čuo nije i ne zna. A to imam Sujuti sve prenosio i zabilježio s lancima prenosilaca. Navodno se tvrdi da negdje ima jedan primjerak u Turskoj, Allahu alem, ima li ili nema. Ako ga zaslužimo, Allah će nam ga dati. A ako nam ga uzvišeni Allah uskrati, nije time ništa od Kur'ana umanjeno. Niti može nešto biti od ilma izgubljeno. Međutim, da to imamo na jednom mjestu sakupljeno, od imama Sujutija koji je bio enciklopedija u tom pogledu za sakupljanje, ovaj, to bi bila velika, velika vrijednost. Jer on je tu sakupio rivajete samo od ashaba, od poslanika i od ashaba. Nema od tabina ništa. A ovo je rivajet od koga? Enesa ibn Malika. Od Enesa ibn Malika, hadis ili poslanika, koji nema u hadijskim zbirkama, bar koliko sam tražio, nisam uspio naći u hadijskim zbirkama ovaj rivajet.